Tela nastradalih bit će prevezena na Institut za sudsku medicinu radi obdukcije. Branimir B. iz Rumi, Goran K. i Šimanovacama nastradali su u stravičnoj nesreći koja se dogodila u fabrici Agrosova u Šimanovcima. Branimir iza sebe ostavio dvoje male dece i suprugu, dok su iza Gorana ostali supruga, srednjoškolac i osnovac. Tragedija se dogodila u delu proizvodnje hrane za pse i mačke koji još nije počeo sa radom, kako se nezvanično saznaje. U tom delu trebalo je uskoro da počne da se proizvodi hrana za pse i mačke. Pretpostavlja se da je eksplodirao kotao za grejanje. Poginuli radnici su dugogodišnji radnici Agrosove, navodi se iz izvora. Tela nastradalih biće prevezena na Institut za sudsku medicinu radi obdukcije. Za sad niko iz fabrike ne želi zvanično da se oglašava u ovoj nesreći sve dok se ne utvrde sve tačne okolnosti.